Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Srbija će i u sledećoj godini nastaviti da vodi odgovornu politiku u skladu sa nacionalnim interesima, da doprinosi očuvanju mira i stabilnosti i pokaže da je pouzdan partner u međunarodnoj zajednici, poručio je danas ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. On je na otvaranju konferencije Svet u 2024. istakao da svet u sledeću godinu ulazi sa mnogim izazovima, suočava se sa sukobima i sa mogućim ekonomskim krizama, ali da se Srbija ponaša odgovorno, doprinosi stabilizaciji regiona, ali i preuzimanju odgovornosti na međunarodnom planu. Kako je naveo Slobodan Cvetković, ministar privrede Srbija je i ove godine lider u privlačenju stranih investicija. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić najavio je da počinje izgradnja brze saobraćajnice Osmeh Srbije u dužini od 186 km od Bačkog Brega na granici naše zemlje sa Mađarskom do Srpske Crnje na granici sa Rumunijom. To će biti najduža brza saobraćajnica u Srbiji. Osmeh Srbije spojiće Bački Breg, Sombor, Kulu, Vrbas, Srbobran, Bečej, Novi Bečej, i Kikindu i Srpsku Crnju, a Vesić je rekao za Tanjug da će ta brza saobraćajnica povezati i privredno oživeti Vojvodinu, Bačku i Banat. Vesić je naglasio da je saobraćajnica Osmeh Srbije važna za razvoj svih gradova na toj trasi i da će poboljšati kvalitet života ljudi. Vest iz sveta. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je danas rezoluciju kojom se poziva na hitan prekid vatre u pojasu Gaze. Za usvajanje rezolucije glasale su 153 zemlje, protiv je bilo 10, a uzdržane su bile 23 članice UN. Među državama koje su podržale rezoluciju je i Srbija, a protiv su bile Izrael i Sjedinjene Američke Države. Rezolucijom se traži momentalan humanitarni prekid vatre, kao i da se sve strane pridržavaju svojih obaveza prema međunarodnom pravu, uključujući međunarodno humanitarno pravo, posebno u pogledu zaštite civila. Uoči republičkih i pokrajinskih izbora, koji će se 17. decembra održati u Srbiji na adresi Grčka 27 u Starim Banovcima, sinoć je otvorena nova kancelarija Srpske napredne stranke. Svečanom otvaranju su prisustvovali brojni članovi i simpatizeri pomenute stranke. Velimir Lukić, predsjednik mesnog odbora Srpske napredne stranke, istakao je da su sa nestrpljenjem čekali otvaranje i da je uloženo puno truda i rada u sve. Rekao je da je posle mnogo godina promenjena slika starih Banovaca. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je rekao da su građevinski radovi bili zahtevniji kada je ova kancelarija u pitanju, ali da se isplatilo čekanje jer su dobili lep prostor za tako veliko mesto kao što su Stari Banovci. Radno vreme kancelarije u Starim Banovcima je od 9 do 17 časova svakog radnog dana osim nedelje. Izborna tišina uoči republičkih, pokrajinskih, beogradskih i lokalnih izbora u Srbiji počeće sutra u ponoć, u noći između četvrtka i petka i trajaće do zatvaranja biračkih mesta u nedelju u 20 časova. Izborna tišina je period tokom koga je u medijima i na javnim skupovima zabranjeno da se objavljuju procene rezultata izbora, javno predstavljaju kandidati na izborima i njihovi izborni programi i pozivaju birači da glasaju, odnosno da ne glasaju za određene izborne liste ili kandidate. Izborna tišina počinje 48 sati pre izbornog dana i traje do zatvaranja biračkih mesta.
Pravo na popust od 50 dinara na računu za električnu energiju imaće kupci na garantovanom snabdevanju koji se opredele za zamenu papirnih računa elektronskim, odlučila je Skupština elektroprivrede Srbije. Skupština je prihvatila predlog nadzornog odbora da se domaćinstvima i malim kupcima umanje računi za 50 dinara počev od prvog narednog obračuna od dana prijema zahteva za dostavu elektronskog računa. Digitalna usluga elektronski račun može se aktivirati od decembarskog obračuna podnošenjem zahteva elektronskim putem ili lično na šalterima EPS-a, a prilikom prijave potrebno je dostaviti naplatni broj sa računa i elektronsku adresu za dostavu računa. Na portalu Uvid u račun kupci će jednostavno moći da aktiviraju uslugu. U dnevniku jedna zanimljivost, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić uručio je danas na beogradskom aerodromu Nikola Tesla nagradu 4 milionitom putniku Air Srbije. Zajedno sa Vesićem, vaučer za dve povratne karte u biznis klasi do bilo koje destinacije u mreži Air Srbije, putnici Viktoriji iz Beograda uručio je direktor srpske aviokompanije Jiri Marek. U nastavku o zdravlju, veliki kašalj registrovan je u našoj zemlji u većem broju nego prethodne tri godine. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, u Srbiji ima skoro 500 zaraženih. Prošle godine je u Vojvodini bilo registrovano 5 slučajeva velikog kašlja, a pretprošle samo 3. Ove godine od 500 zaraženih u Srbiji polovina je registrovana u Vojvodini. Epidemiolog dr. Miroljub Ristić ističe da je to potvrđeni broj jer se ne testiraju svi koji imaju simptome. U opštini Stara Pazova za sada je potvrđen samo jedan slučaj velikog kašlja, koji je u narodu poznat i kao magareći kašalj, i to kod novorođenčeta koje još nije primilo vakcinu, jer je ovo bakterijska infekcija protiv koje je vakcinacija obavezna u kalendaru imunizacije dece. Primećeno je da je malo opao procenat vakcinacije u odnosu na prethodni period, što bi moglo dovesti do većeg broja oboljevanja od velikog kašlja, što bi opet povećalo šansu da se zaraze i oni koji su vakcinisani, ali bi imali blaže simptome, rekla je za RTV Stara Pazova doktorka Biljana Grubić-Dedijer, načelnica opšte medicine u Staropazovačkom domu zdravlja. Simptomi se javljaju dve nedelje po zaražavanju, a mogu da potraju i do 100 dana. U organizaciji Saveza za dizanje tegova Beograda u nedelju 10. decembra na stadionu Partizana održan je završni gala kup grada Beograda za seniore u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom sportskom takmičenju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i tom prilikom postigao veoma zapažen rezultat. U kategoriji do 67 kg telesne težine Siniša Tanasković je osvojio drugo mesto i srebrnu medalju. U četvrtak prepodne i sredinom dana na severu prestanak padavina, u ostalim predelima s kišom koja će na planinama preći u sneg. Najniža temperatura od 4 do 9, a najviša od 7 do 14 stepeni tokom dana u padu. Toliko za današnje izdanje vesti. Hvala na pažnji.